Bravo. A sada ćemo najaviti Aleksandra Popovića, učenika Akademije muzike i umetnosti u Minhenu. Za svojih 19 godina osvojio je preko 40 nagrada, a najdraže mu je osvojeno prvo mesto na internacionalnom takmičenju u Gliviku 2017. godine. A kako on sam kaže, najbolje će se predstaviti svojim sviranjem. Thank you.
Nastavljamo u ritmu rock muzike. Nirvana, Smell Like Teen Spirit i EKV, numera srce. Zbog čega, ili Don't you worry about a thing, kao što nam poručuje Terry Kelly, a beba Tanja. They say your style of life is a drag.
Sada slušamo još jedno solo izvođenje i numeru I Don't Want To Be You Anymore, Billie Eilish, a zatim i dobro poznate numere Tamara i Oko moje sanjivo od magazina.